Jedan lijek propisuju ljekari pacijentima, a drugi imaju u apotekama. U ovakvim situacijama građani često zamjenu moraju da doplate, a u nekim slučajevima i da čitav iznos plate, jer dostupna alternativa nije na listi koju pokriva osiguranje. To posebno teško pada onima koji jedva sastavljaju kraj sa krajem, posebno nezaposlenima, ali i zaposlenima sa najnižim primanjima. Međutim, to je najveći udar za penzionere koji sa 150 ili 200 eura i onako jedva sastavljaju kraj sa krajem. Ima puno lijekova koji su na listi i koji se dobija putem recepta. Razlika se mora doplatiti. A ima mnogo lijekova koji su isključivo za novac mogu kupiti. A koji lijekovi nisu na listi. Te prema tome, kako god uzeli stvar u obzir, mi vidimo da položaj penzionera, posebno sa ovi invalidski penzioneri i porodični penzioneri, pa i starosnih ima, ali oni su malo, imaju veće penzije, ipak dovedeni u teškoj situaciji. Sami možete zaključiti kakav je standard ovih penzionera sa najmanjim prosjekom penzije. Naime, kad ljudi, odnosno penzioneri, izdvoje dio sredstava za zdravstvena pitanja bez kojih ne mogu opstanuti i kad plate obaveze prema državi, to jest komunalne obaveze, vodu, struju, telefon i drugo, njima ne ostaje je malo sredstava za preživljavanje. Pa su penzioneri mnogi skloni da žive na kredit od prvoga do prvoga kod izvesnih prodavnica prehrambene proizvodnje, tako da na kraju mjeseca treba da regrušuju te obaveze, ali vrlo teško. Da je kupovina lijekova građanima često veliki izdatak ukazuju i u Centru za zaštitu potrošača. Često im se javljaju građani koji nisu u mogućnosti da od svojih plata i penzija priušte određeni lijek. Problem je u tome što ne mogu da kupe ni lijek kad je baš možda ugroženo zdravlje, ozbiljno ugroženo zdravlje, nemaju sredstava da kupe lijek. Baš se žale jer su to uglavnom penzioneri, njihove su penzije male, pritom su to još ljudi koji su lošeg zdravstvenog stanja, stariji u godinama. I onda dođu u situaciju da treba da idu da traže lijekove, da obezbijede pare kako znaju i umiju. Nikčević kaže kako je najveći problem to što ni Centar za zaštitu potrošača ne može da im pomogne, jer je zakonom regulisana osnovna, odnosno pozitivna lista na kojoj se nalaze lijekovi koji su pokriveni osiguranjem, odnosno besplatni, kojih je oko 2000 i takozvana doplatna lista. Na osnovnoj listi lijekova se nalaze lijekovi koji se primjenjuju na svim nivoima zdravstvene zaštite, od apoteke do kliničkog centra, a lijekovi koji su pozicionirani na doplatnoj listi se isključivo primjenjuju i realizuju preko obrasca ljekarskog recepta u apotekama. Dakle, lijekovi koji su na listi lijekova se primjenjuju na svim nivoima zdravstvene zaštite, koriste se u tretmanu svih patoloških stanja koja opterećuju bolesnu populaciju naše zemlje, pa utoliko više čudi izbor ljekara prilikom propisivanja terapije van liste lijekova, jer na taj način direktno doprinose situaciji da pacijenti izdvajaju lična sredstva za kupovinu lijekova. Kada doktor procijeni da je pacijentu potreban baš taj lijek koji želi da propiše, propisuje sami lijek i trudi se naravno da taj lijek bude na listi pozitivnoj listi i upućuje pacijenta u apoteku. Međutim, šta se često dešava da pacijent kada dođe u apoteku potraži sami lijek i ukoliko lijek nije
moguće nabaviti u toj apoteci koju se pacijent javio, oni ga upućuju ili da se vrati ljekaru, da ljekar propiše zamjenu. Nažalost je tokom pandemije bilo dosta slučajeva da u COVID ambulantama nije bilo određenih lijekova, pa su građani ipak morali, nažalost, da doplate taj lijek. U nekim drugim situacijama kada na tržištu nema ni propisanog lijeka, niti adekvatne paralele koju mi možemo da preporučimo. Snalazimo se na taj način da obično pacijentu ispišemo šta je iz te grupe lijekova dostupno na tržištu kako bi on ipak mogao s izabranim ljekarom da vidi da se propiše nešto što mu je na teret fonda ipak. Najteže je, objašnjava Nikčević, kada pacijenti ne mogu uopšte da pronađu lijek ni sa jedne ni sa druge liste, pa moraju da ga kupe, a pojedini nisu ni malo jeftini. To je vrlo teško i naročito je bilo, recimo, situacija je također čudna, da recimo neki lijekovi su, znači, priznati kad je u pitanju jedna bolest, a taj isti lijek za neku drugu bolest nije pokriven. To je meni nekako čudno i ako nije mi ni logično. To je kada se propiše neki lijek koji jeste na pozitivnoj listi lijekova, ali samo za određene indikacije. Znači, određenu vrstu antibiotika, na primjer, možete dobiti ukoliko imate akutni sinuzitis, tačnije upalu sluznice sinusa. Ali ukoliko imate upalu pluća, isti taj antibiotik ne možete dobiti na recept. Na taj način pacijenti se budu zbunjeni, vrate se kod ljekara i kažu: apotekar mi je rekao da ovaj lijek mogu dobiti na recept, i onda traže od ljekara nešto što je vrlo nezahvalno, da upiše odgovarajuću dijagnozu koju pacijent nema da bi taj lijek dobio na recept. Sada je naročito da kažem popularno ovaj problem izražen zato što dobijaju na recept takozvane nove oralne antikoagulanse. To su jako skupi lijekovi, idu na teret fonda, ali samo za dijagnoze, recimo, embolije pluća i dijagnozu atrijalne fibrilacije srca, što u principu mi ne smijemo unositi u karton ukoliko pacijent nema tu dijagnozu. Znači, to je prosto krivično djelo, medicinska greška, a pacijenti negdje to shvataju kao odraz nesaradnje, odnosno nedobre volje ljekara da mu učini, da izađe u susret i da taj recept ide na teret Fonda zdravstva. Farmaceuti kažu kako su česte situacije da su pacijenti nezadovoljni što im ljekari propisuju lijekove koje moraju da plate ili doplate. Razlog je možda i to, kako kažu, što ljekari ne poznaju dovoljno liste lijekova. Sve lijekove u Crnoj Gori propisuju izabrani doktori, izabrani pedijatri, pneumoftiziolozi ili pulmolozi, psihijatri iz Centara za mentalno zdravlje i izabrani stomatolozi. Dakle, u njihovom domenu je propisivanje lijekova. Ukoliko se radi o lijekovima sa liste lijekova, oni mogu samo inicijativno, dakle na osnovu sopstvenih dijagnostičkih procedura i procjena, da propišu odgovarajući lijek. Drugi paket lijekova čine lijekovi za čije je propisivanje neophodan specijalistički izvještaj, i treći paket lijekova koji također propisuju izabrani doktori, ali se oni odobravaju od strane Komisije za lijekove fonda, odnosno Komisije za lijekove Ministarstva zdravlja. Dakle, izabrani doktori propisuju lijekove sa liste lijekova koji se plasiraju, distribuiraju i realizuju preko obrasca ljekarskog recepta u apotekama sa kojima fond ima ugovorene odnose. To su takozvani gotovi lijekovi, a to znači da je to lijek koji je dobijen industrijskim postupkom proizvodnje sa namjerom stavljanja u promet. Da vam kažem nešto, ja lično, govorim znači iz svog ličnog iskustva, to trenutno ne čini mi se da je neki veliki problem. Imamo dobru saradnju sa apotekama i dobru saradnju sa pacijentima, pa negdje kad se jedan pacijent vrati i kaže: doktorku, u obližnjoj apoteci nema tog i tog lijeka, mi se trudimo na neki način da više taj lijek, da sljedećem pacijentu taj lijek zamijenimo, kažemo: nema ga u apoteci, možete ga potražiti u drugim dijelovima grada, ako želite ovdje, onda ću vam ja danas izdati taj zamjenski lijek. Tako da u tom smislu prevazilazimo problem, ali naravno to nije rješenje, mislim da je potrebno problem sistemski riješiti.
pacijenti mogu apsolutno i treba da poslušaju farmaceuta koji im je preporučio neku paralelu, dakle lijek istog sastava i doze. Ono što je najčešće da su zapravo i lijek koji je ljekar propisao, i koji je trenutno dostupan na tržištu, zapravo generici. Mogu da kažem da su te situacije kad nema lijeka koji je ljekar baš konkretno propisao, a praktično rijetke, ima ih, ali uvijek je tu da bez problema, da kažem, da farmaceut može da preporuči nešto iz tog hemijskog sastava. Ljekari objašnjavaju da prilikom propisivanja lijekova uzimaju u obzir više faktora: zdravstveno stanje pacijenta, komorbitete, starosnu dob, cijene lijeka, kao i prethodna neželjena dejstva tog lijeka, zbog čega doktor onda mora izdati recept na neki drugi. Pacijent se javlja u apoteku, dobija informaciju da li tog lijeka ima ili nema na stanju u apoteci. Ono što je bitno naglasiti jeste da sam ljekar vidi da li ima određenog lijeka na stanju, ali ne vidi tačno u kojoj apoteci. Pa ako pacijent, što se najčešće i dešava, se javi u obližnje apoteke, nekoliko, 3-4 obližnje apoteke, i ukoliko ne nađe taj lijek, pacijent naravno navodi, vraća se kod ljekara i kaže da nije našao lijek, što ne znači da ga u drugom dijelu grada, u drugoj apoteci nema. Mi nemamo uvid tačno u kojoj apoteci koji lijek postoji, ali imamo uvid o ukupnom stanju lijeka na lagerima. Znači, ja mogu da vidim da li recimo određeni lijek tipa Brufen uopšte ima u apotekama državnim i u privatnim apotekama u Podgorici, i mogu pacijentu da dam tu informaciju da se lijek nalazi trenutno na stanju u 17 recimo privatnih apoteka i 5 državnih apoteka. Ali ne mogu mu tačno reći koje su to apoteke. Stoga uvijek apelujemo na pacijente da budu uporni, da ukoliko ne nađu lijek u jednoj apoteci, da probaju da ga nađu u drugim apotekama. Ono što je još bitno naglasiti jeste da postoji za sada ne tako dobro rešenje koje negdje uzrokuje šetanje pacijenta od apoteke do doma zdravlja, jeste da ukoliko ne nađe određeni lijek, apotekar nema nekad pravo da mu ponudi paralelu, nego se pacijent mora vratiti kod izabranog ljekara da mu se baš taj zamjenski lijek propiše. Ranije je to, čini mi se, bilo bolje regulisano tako što je apotekar imao sam mogućnost da pacijentu izda zamjenski lijek ukoliko tog lijeka koji je ljekar propisao nema u apoteci. A pored kupovine lijekova, dodatni udar na standard građana su takozvani suplementi koji nemaju status lijeka. To su dodaci ishrani čiji je cilj održavanje zdravlja, ali nisu namijenjeni liječenju bolesti i koji uglavnom prilično koštaju. Suplement nije lijek, ne može se uzimati kao terapija za određenu bolest, a nije ni zamjena za raznovrsnu i nutritivnu ishranu, odnosno izbalansiranu ishranu. Nisu na listi i ne može se izvršiti povraćaj novca upotrebljen za njihovu kupovinu. Obaveza je ljekara da saopšti pacijentu da će prilikom realizacije recepta u apoteci, bilo da se radi o lijeku koji nije na listi lijekova, ali je gotov lijek, bilo da se radi o suplementu, da će dakle pacijent činom odlaska u apoteku biti suočen sa situacijom da će morati izdvojiti lična sredstva za realizaciju takvog jednog preparata. Dakle, obaveza je ljekara da to saopšti pacijentu, vrlo često to nije slučaj. Knežević kaže kako često dobijaju primjedbe pacijenata zbog čega im se ne može izvršiti refundacija novca za lijekove koje im je prepisao ljekar i zbog čega neki lijek moraju da plate. Navodi da su ljekari ti koji treba da kažu razlog zbog kojeg se određeni lijekovi i suplementi plaćaju, a ne farmaceuti zaposleni u fondu. Deficit lijekova je uvijek moguć i to je neizbježno iz brojnih razloga. Bilo da ga fabrika trenutno ne proizvodi, da i proizvođač ipak odlučio da tog lijeka neće izvoziti više za naše tržište, ili da je iz nekog razloga samo trenutan zastoj u uvozu. Bilo kako bilo, ljekar ne može u svakom trenutku, to je potpuno razumljivo, da iz svoje ordinacije zna šta je trenutno dostupno kod distributera, ali pacijent, dakle, može i apsolutno treba da ima povjerenje u svog farmaceuta i da mu izda trenutno dostupnu paralelu. Pričali smo zapravo o tome da bi ministarstvo moglo da uradi nešto, da se poboljša situacija, da se ta lista poveća
i naročito da se smanji razlika između jedne i druge liste, jer se to uglavnom najviše pogađa ove siromašne dijelove stanovništva, to jeste ove potrošače koji su na neki način ugroženi, to su stari, nemoćni i bolesni i ljudi koji žive od penzija koje su vrlo male. Što se tiče građana koji ne spadaju u te kategorije, nego su recimo bolje stojeći finansijski, oni nemaju problema, oni će nabaviti lijek, svako će u toj, ne znam kakva da je situacija, uspjeti dravo, jer će svi sva sredstva upotrijebiti da obezbijede lijek kad je član porodice bolestan. Ali ako čovjek nema, on ne može zavući svi napori. Nadležni tvrde da rade na rješavanju ovog problema kako bi građane zaštitili bespotrebnih troškova i obećavaju proširivanje liste besplatnih lijekova. Na tu listu u avgustu je dodato 30 novih. Radi se o lijekovima koji se koriste u tretmanu oboljelih od malignih bolesti, dijabetesa, reumatoloških oboljenja, psihijatrijskih, neuroloških. Međutim, pojedini ljekari nisu dovoljno informisani, pa lijekove s ove liste i dalje ne propisuju na recept, zbog čega građane izlažu bespotrebnim troškovima. CEZAP radi na poboljšanju stanja u ovoj oblasti koja je važna za sve građane, ali kako je riječ o sistematskom i višegodišnjem problemu, za to treba vremena. Kako bi izbjegli troškove za kupovinu lijekova, građane savjetuju da se vrate kod izabranog ljekara, da im taj lijek napiše na recept ukoliko im farmaceut saopšti da ga sada pokriva osiguranje i da više ne moraju da ga kupuju. Kako bi izbjegli troškove kupovine ili doplate, pacijenti bi trebalo da provjere da li i u kojoj apoteci mogu naći propisani lijek. To mogu uraditi preko aplikacije e-zdravlje. U slučaju da ga nema na stanju, također treba da se vrate kod izabranog ljekara da im da odgovarajuću zamjenu ukoliko ona postoji. Također uvijek treba da zatraže savjete farmaceuta da li na stanju imaju lijek istog sastava od drugog proizvođača koji će tražiti od ljekara da im propiše kako bi izbjegli bespotrebne troškove. Sve ovo zahtjeva vrijeme, koje ponekad pacijenti nemaju jer žele da što prije počnu sa terapijom, pa iz CEZAP-a poručuju da rješavanje ovog problema mora biti prioritet donosiocima odluka.